Srbija je jedina zemlja u Evropi koja je pored otimanja dijela teritorije, protjerivanja građana, nekažnjenog ubijanja i takozvane žetve organa, sada pokušavaju da otmu i kulturnu baštinu pod zaštitom UNESCO-a. Na Kosovu su najveće srpske svetinje. To su Pećka Patrijaršija, Sveti Dečani, Gračanica, Dević, Sveta Trojica, Prizren, Gazemestan, Samodreža, Banjska i bezbrojne druge svetinje, Svete Grobnica i Svete Kolivke Srpstva i Pravoslavlja. Tu počivaju svete srpske mošti. Tu se i danas polažu prebijene i polomljene kosti još preostalih živih potomaka svetih Nemanjića, Lazarevića, Vojnovića, Musića, Obilića. Na teritoriji Kosova i Metohije od 1999. godine do danas uništeno je, spaljeno i oštećeno 128 srpskih svetinja, crkava i manastira, a mnogi od njih nisu obnovljeni i trenutno služe kao deponije ili javni toaleti. Među njima ima toliko srpskih objekata koji su stariji od same Kosovske bitke, pa i nekih vodećih zemalja svijeta kao što su Sjedinjene Američke Države. U vrijeme opšteg albanskog pogroma nad Srbima na Kosmetu 17. i 18. marta 2004. godine potpuno su spaljeni i srušeni od bijesne rulje albanskih terorista i crkveni domovi i parohijske zgrade. Tokom nasilja 17. marta 2004. godine ubijeno je 19, a 900 osoba je povrijeđeno, zapaljeno oko 800 srpskih, romskih i jaškalijskih domova, protjerano 4000 ljudi, srušeno je oskrnavljeno 39 srpskih crkvi i manastira. Treba pogoditi Srbe tamo gdje ih najviše boli, saopštava tada albanska nacionalna armija. Prema podacima Srpske pravoslavne crkve, na Kosovu i Metohiji postoji više od 1100 srpskih crkava. Također, tu je 534 starih srpskih grobalja, oko 100 tvrđava i 14 dvoraca srpske vlastele. Pogrom 17. marta 2004. godine je zahvatio skoro svaki segment života kosovskih Srba, od kulture i vjere do gole egzistencije i opstanka. Rijetko kada se na tako velikoj teritoriji jedan narod susreo sa potpunim nestankom, čak i na mjestima gdje su umjesto njega ostali spomenici, groblja ili nekoliko nemoćnih staraca ili monahinja. U talasu albanskog nasilja 2004. godine u takozvano mirno vrijeme, između ostalih, do temelja su srušeni i manastir Dević kod Srbice iz 15. vijeka i konaci manastira Svetih Arhangela kod Prizrena iz 14. vijeka, gdje nije pošteđena ni grobnica cara Dušana. U Prizrenu su izgorjele i crkve Bogorodice Ljeviške iz 14. i Svetog Đorđa iz 16. vijeka, na čijem je svodu ispisana preteća poruka smrt Srbima. Nikada u svojoj istoriji Srpska pravoslavna crkva u tako kratkom vremenu nije pretrpjela teži udarac, i to na teritoriji koja se smatra srpskim Jerusalimom. U samom njenom centru u Prizrenu nije ostalo ni jedno srpsko obilježje koje nije rušeno, paljeno i oskrnavljeno. Sistematično uništavanje Bogorodice Ljeviške trajalo je satima, a palitelji u ovo kulturno dobro sa UNESCO liste donose stare automobilske gume kako bi vatra brže progutala neka od najljepših slikarskih dijela prve polovine 14. vijeka. Kosovo i Metohija su srpski Jerusalim. Ako je i po čemu Kosovo jedinstveno u istoriji srpskog pravoslavnog naroda, onda je to po svojoj neprekinutoj tragičnoj istoriji. U tom smislu, Kosovo je simbol srpskog naroda, njegovog identiteta i kontinuiteta.